Armija Republike Bosne i Hercegovine nastala je iz potrebe da se bosanski narod brani i odbrani, ostvarivanje agresorskih želja, planiranih i projektovanih ciljeva, naspram sebe imalo je jaku volju patriota da brane i odbrane svoj dom, porodicu, državu. Ta volja iznjedrila je organizaciju armije koja je predstavljala jedinu zvaničnu oružanu snagu Republike Bosne i Hercegovine sa postavljenim ciljem da zaštiti teritorijalni integritet države, građane, privredna, kulturna i druga dobra. U redovima armije Republike Bosne i Hercegovine nalazile su se i žene koje su ispoljile dovoljno hrabrosti da se u najtežim trenucima odsudne odbrane samostalnosti, suvereniteta i teritorijalnog integriteta države stave na raspolaganje u osobnom kapacitetu. Žene nisu bile vojni obveznici, nisu morale obuti vojničku čizmu i stegnuti opasač, nisu morale krenuti u vojnički stroj i zalagati svoje živote, dijelove tijela, svoj razum i dušu, ali su hrabro stale i preuzele na sebe odgovornost različitih uloga u najtežem periodu borbe za opstojnost tadašnjih, sadašnjih i budućih generacija. Najhrabrije su odlikovane ratnim priznanjima Fadila Odžaković-Žuta, dobitnica priznanja Zlatni ljiljan i posthumno odlikovana ordenom Zlatnog grba s mačevima, Edina Čamđić, odlikovana najvišim ratnim priznanjem značkom Zlatni ljiljan i posthumno odlikovana medaljom za hrabrost, kao i dobitnice Zlatnog ljiljana Fadila Bajrić, Zlata Gazibara, Dževada Tataragić-Trešnjo i Aida Zuko, te posthumno odlikovane Emira Bašić, Mevlida Elčić, Kornelija Jurić, Atifa Karalić, Razija Merić, Indira Pjanić i Nevzeta Sefer. O značajnoj ulozi žena u novijoj historiji naše zemlje svjedoči podatak da je prema evidenciji 31. decembra 1995. godine u armiji Republike Bosne i Hercegovine bilo 5360 žena. Bosansko-hercegovačke žene su tokom agresije na državu Bosnu i Hercegovinu preuzele gotovo sve pozicije ravnopravno s muškarcima. Žene su bile dobrovoljni pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine. One su bile borkinje u rovovima na prvim linijama fronta, u komandama štabskih i prištabskih jedinica, komandama brigada, sanitetu, logistici. Memorijalni centar Sarajevo organizovao je okrugli sto u čast pripadnicama armije Republike Bosne i Hercegovine, ali i u čast svim ženama iz drugih oblasti društvenog djelovanja koje su dale nemjerljiv doprinos odbrani i očuvanju Bosne i Hercegovine, te univerzalnih vrijednosti, slobode i mira. Rezultat ovog okruglog stola je zbornik radova Heroine odbrane Bosne i Hercegovine. Memorijalni centar Sarajevo priredio je infografiku i grafičku novelu o 13 žena dobitnica Zlatni ljiljan, najvišeg ratnog priznanja. Ovim projektima na jedan sistemski način i kontinuiranom brigom Memorijalni centar Sarajevo nastavlja da širi ideju i ponos pri sjećanju na pripadnice armije Republike Bosne i Hercegovine. Čuvamo vrijednosti, čast i dignitet pripadnica armije Republike Bosne i Hercegovine.